Perišić je precizirao da ova odluka samo potvrđuje rešenost grada da se ne subvencionišu aviokompanije, već da se ulažu u infrastrukturu aerodroma kako bi se za te kompanije obezbedili odgovarajući uslovi. On nije želeo da precizira sa kojim kompanijama se pregovara, ali je najavio da bi u narednom periodu trebalo da budu postignuti konkretni dogovori. On dodaje i da bi do sredine oktobra trebalo da bude instalirana neophodna oprema kako bi aerodrom zadovoljio sve tehničke uslove. Nakon toga se stiču uslovi da potpišemo ugovor sa niskom budžetnom kompanijom o početku letova sa Niškog aerodroma, gde smo precizirali aerodromske cene, gde smo precizirali međusobne obaveze, penale, kompanije i aerodroma. Na taj način stvaramo predispoziciju da onaj ko dovede više letova, da će imati ekonomski povoljniju cenu, ali otvaramo mogućnost da bilo ko dovede let u Niš po veoma, veoma prihvatljivoj ceni za ono na što se odnosi landing i handling. Perišić je pozdravio izjavu ministarke Zorane Mihajlović koja je najavila osnivanje novog javnog preduzeća Aerodromi Srbija koja bi se bavilo razvojem domaćih aerodroma. Kako kaže, to će značiti i uštedu za grad. Plan da se formira javno preduzeće na republičkom nivou Aerodromi Srbije za grad, to znači aerodrom o kome se nadalje brine država, gde sigurno ne može biti državni interes da taj aerodrom ne radi. Za grad to znači smanjivanje obaveza koje u budžetu imao prema aerodroma, koje se kreću na godišnjem nivou između 80 i 100 miliona dinara. Osim ovoga, gradsko veće je usvojilo i odluku o nabavci 70 protivgradnih raketa, čija je vrednost oko 2,5 miliona dinara, jer su, kako je rečeno, zbog loših vremenskih prilika sve zalihe potrošene. Takođe, usvojena je i odluka javno-komunalnog preduzeća Najsus da cena vode za korisnike koji se snabdevaju sa zajedničkog vodomera u selima Mramor, Sečanica, Krušce, Gornji Matejevac, Hum, Knez, Elo i Čamurlija bude 51,23 dinara po kubiku. Ovim je cena izjednačena sa onom koju plaćaju domaćinstvo u gradu s tim što je dodato 15% za interventna održavanja. Očekuje se da ova odluka da jasan uvid u to kolika je potrošnja, ali i da se uvede red kada je reč o redovnom plaćanju.